Alleluia, alleluia,
Text, o angelo, in spasem
Viđenje koje vide Isaija, sin Amosov, koje vide za Judeju i Jerusalim, za carovanje Ozije i Jotama i Ahaza i Ezekije, koji carovaš u Judeji. Čuj nebo i poslušaj zemlju, jer Gospod govoraš, sinove rodih i podigov, a oni mu baciš. Poznavo svog naslednika i magarac i jasne gospodara svoga, Izrael mene ne pozna i narod moj ne razume. Teško tebi, narode grešni, narode ispunjeni grehova, seme zlo, sinovi bez zakona. Ostaviste Gospoda i razneviste sveti. Zašto se još ranjavate, pridodajući bezakonje? Svaka glava za bol i svako srce za žalost. Od nogu do glave ni rane, ni čira, ni upaljene povrede, nema melema da se stavi, niti ulja, niti zaboja. Zemlja je vaša pusta, gradovi vaši ognjem spaljeni. Zemlju vašu pred vama tuđinci će pojesti i opustoši se uništena od naroda tuđinskih. Biće ostavljena kćer Sionova u kolibi u vinogradu i kao košara s povrćem u gradini, kao grad opkoljeni. I da nam nije Gospod Savaot ostavio seme, ostali bismo kao Sodom i bili bismo slično Gomori. Čujte reč Gospodnju, starešine sodomske, pazite na zakon Božji, narode gomorski. Šta će mi mnoštvo žrtava vaših, govori Gospod. Sit sam se spaljenica ovnovskih i pretiline jagnjani i krvi i junaca i jaraca ne želim. Nemojte dolaziti da se pokažete predamno, jer ko je to traži iz vaših ruku? Ne dolaziti više u dvorište moje. I ako mi prinesete prašnu kruzalu, tamljan gađenje mi, novomesečja vaša i subote i dan veliki neću podnositi. Posti, praznike i novomesečja vaša i svetkoline vaše mrzi duša moja. Ostaste mi prezasićenje, neću više podnositi grehe vaše. Kada pružate ruke svoje k meni, okrenut ću oči svoje od vas, i ako množite moljenje, neću vas uslišiti. Jer su ruke vaše ispunjene krvi. Operete se i čisti budite. Odbacite rukasa od duša vaša. Pred očima mojim prestanite od zloba vaša. Naučite se dobro činiti. Tražite sud pravi. Izbavite o nepravdovanju. Sudite siročetu i opravdajte udovicu. I dođite da se raspravimo, govori Gospod. I ako budu gresi vaši kao purpur, kao sneg, ubelit ću. A ako budu kao crvenilo, kao vuk, ubelit ću. I ako htednete i poslušate me, ješćete dobra zemaljska. A ako ne htednete, niti me poslušate, mač će vas pojesti. Jer usta Gospodnja govoriše ovog, prokime glas 7. psalam 2. Služite Gospodu sa strahom i radujte se njemu sa trepetom. Zašto se bune neznabošci narodi i smišljaju sujetu? Služite Gospodu sa strahom i radujte se njemu sa trepetom. Služite Gospodu sa strahom i radujte se njemu sa trepetom.
Amen.
Amen.